Poštovani gledalci, počinje dnevnik radio televizije Trstenik. Ja sam Ivana Ilić, ovo su Vesti dana. Predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić potpisao Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou. U osnovnoj školi Sveti Sava uručena priznanja najboljim učenicima. Temperaturne promjene prethodnih dana uzrokovala je pojačanu intervenciju lekara u Domu zdravlja. U galeriji Narodnog univerziteta u toku izložba Nevenke Rajković. Sutra sunčano sa mogućom pojavom kiše sa temperaturom do 28 stepeni. Predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić danas je potpisao Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou u okviru projekta Bezbedne žene, bezbedna zajednica koji podržava misija OEBS u Srbiji. Skupština opštine Trstenik je na redovnom zasedanju 23. juna ove godine podržala inicijativu da opština Trstenik potpiše Evropsku povelju, a inicijativu je uz podršku Udruženja žena Peščanik podnela Komisija za rodnu ravnopravnost iz našeg grada. U prisustvu zamenika predsjednika opštine Trstenik Stevana Đakovića, pomoćnika predsjednika Radomira Milunovića i predstavnica organizacija žena, Evropsku povelju je u ime lokalne samouprave potpisao predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Trstenik je danas potpisnik Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti i ideja jeste zapravo da se da maksimalna podrška rodnoj ravnopravnosti na teritoriju opštine Trstenik i mi smo to radili u prethodnom periodu, radit ćemo i u narednom periodu. Pre svega to je jedan dug proces, težak posao, posao koji treba pre svega da se zasniva na promjeni svesti svih nas koji činimo društvenu zajednicu i koju utičemo na donošenje nekih određenih odluka i mi smo se potpisivanjem ove povelje i prihvatili da ćemo posvetiti veliku pažnju rodnoj ravnopravnosti, pre svega pravima žena u lokalnoj zajednici u kojoj žive. Svjedoci smo toga da smo prethodnim mjesecima, boga mi godinama, imali povećan obim nasilja u porodici, imali smo mnogo izgubljenih života i statistika je poražavajuća kada danas pogledate kako to izgleda u Srbiji u odnosu na neke druge razvijenije evropske zemlje i moramo se svi zajedno boriti protiv toga da stvorimo jedno sigurno društvo i mi u Trsteniku ćemo u okviru svojih nadležnosti učiniti sve po tom pitanju. Danas smo potpisali Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, kao što ste videli, uz podršku naših partnera Peščanika iz Kruševca. Podršku smo imali od koordinacionog tela vlade za rodnu ravnopravnost, kao što ste videli prisustvo ovde, kao i iz Kancelarije zaštitnika građana. Ovaj projekat Bezbedne žene, bezbedna zajednica je finansirao OSC. I ja zahvaljujem zaista svima koji nam daju podršku. Sada predstoji rad na implementaciji povelje na lokalnom nivou. Potpisivanje povelje znači da će opština imati obavezu da u narednih dve godine izradi akcioni plan sa prioritetima koje su žene izlistale ovde u Trsteniku. Ja želim ovom prilikom da se zahvalim Komisiji za ravnopravnost polova, posebno Sofi Pantelić koja je jedna od izuzetnih članica te komisije, aktivistkinja Udruženja žena Peščanik, da bez jedne dobre i plodonosne saradnje koju inače Peščanik ima sa mrežom žena Rasinskog okruga ne bi sigurno ni došlo danas do potpisivanja povelje. Ovo je jedan od naših velikih zajedničkih rezultata. Potpisivanje Evropske povelje je završni događaj u okviru projekta Bezbedne žene, bezbedna zajednica, za koji je Udruženje žena Peščanik dobilo finansijsku podršku misije OEBS u Srbiji. Svrha projekta koji se realizuje u saradnji sa ženskim grupama i stalnom konferencijom gradova i opština jeste da doprinese povećanju bezbednosti i sigurnosti žena, a time i samih lokalnih zajednica. Za sutra sa početkom u 12 časova u sali za sastanke opštine Trstenik zakazana je treća po redu sednica Saveta za bezbednost opštine Trstenik. Članovi Saveta će iz priloženog dnevnog reda između ostalog razmatrati aktuelnu bezbednostnu situaciju, zatim problematiku nasilja u porodici, stanje saobraćaja u gradu, a također će analizirati situaciju i stanje u pogledu prijave građana povodom ujeda pasa.
A u nastavku dnevnika vesti zemlji sveta. Delegacije Beograda i Prištine, prevođene premijerima Aleksandrom Vučićem i Isom Mustafom, sastale su se u Briselu uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini. Razgovori su trenutno prekinuti, a nastavak se očekuje tokom večeri. Nerešena važna pitanja i dalje su na pregovaračkom stolu. U nacrtu rezolucije o Bosni i Hercegovini koju je Rusija podnela Savetu za bezbednost Ujedinjenih nacija izražava se žaljenje zbog veoma ozbiljnih zločina koji su pričinjeni tokom sukoba u bivšoj Jugoslaviji nad osobama različitog etničkog i verskog porekla kao i podrška Dejtonskom mirovnom sporazumu. Ako propadne evro, propada i Evropa, izjavila je nemačka kancelarka Angela Merkel i istovremeno pozvala na kompromis, jer je Grčka suočena sa ozbiljnom krizom nakon kolapsa pregovora sa kreditorima o rešavanju problema grčkog duga. Ponovo lokalne teme. Povodom završetka još jedne školske godine u prostoru osnovne škole Sveti Sava u Pejovcu održana je svečanost na kojoj su uručena priznanja najboljim učenicima ove škole. Nagrade najboljim učenicima za postignute rezultate na brojnim takmičenjima uručili su profesori škole, a direktorka škole Gordana Aksentić istakla je da i ove godine škola ima čime da se ponosi i pohvali. Dobra generacija, dosta Vukovaca u odnosu na broj đaka, imamo 7 Vukovaca, to je stvarno jedan veliki broj, međutim oni su stvarno zaslužili da budu Vukovci u ovoj našoj školi. Ono što je takođe značajno je da skoro jedna četvrtina učenika je osvojila neku nagradu na organizovanim takmičenjima svih nivoa, bilo je učešća na republičkim takmičenjima, bilo je nagrada u sportskim oblastima, u van nastavnim aktivnostima takođe, tako da možemo da kažemo da je ova školska godina bila jako uspešna i nadamo se da će i dalje tako biti s ovim našim đacima. Ovom prilikom nagrade i knjige uručene su odličnim đacima, Vukovcima kao i učeniku generacije. Je li bilo teško postići takav rezultat? Pa nije toliko. Onako, nije baš toliko teško. Šta je ono što će možda značajno ostati zapamćeno što se tiče ove škole, uopšte ovog grada u školi? Pa ti postignuti rezultati, druženje sa ostalom decom i tako to, ništa više. Kad kažeš rezultati, šta je bilo značajnije ove godine od tih tvojih rezultata pa si zaslužio da budeš učenik generacije? Pa bio sam na takmičenju iz biologije i hemije. I pisao sam setovski temat o Svetom Savi. Kad je u pitanju tvoje buduće opredeljenje, šta si se opredelio i šta ćeš upisati? Gimnaziju matematički smer. Program dodele diploma i knjiga obogatili su kulturno-umetničkim programom učenici i članovi različitih sekcija ove škole. Temperaturne promjene uzrokovale su povećane tegobe kod naših sugrađana, pa su u povećanom broju tokom jučerašnjeg i današnjeg dana tražili pomoć lekara Trsteničkog doma zdravlja. Temperature koje su i za 15 stepeni niže u odnosu na protekle dane donele su mnoge poteškoće našim sugrađanima, pre svega osobama sa hroničnim bolestima, ali i zdravijoj populaciji. Ove temperaturne razlike prave definitivno problem našim pacijentima, naročito hroničnim, pacijentima koji se leče od pritiska, od aritmije, odnosno srčanim bolesnicima, mada poslednjih dana je pojačan broj i pacijenata, odnosno zdrave populacije, koje se zbog raznoraznih tegoba u grudima javljaju lekaru. Šta uraditi? Jednostavno sačekati da se vreme stabilizuje. Pacijenti koji su hroničari, oni u principu i znaju šta treba da preduzmu u ovakvim danima. Tu su uglavnom plućni bolesnici koji se intenzivno javljaju kod koleginice, kod doktorke Lepe, znači ili ovde zbog skokova pritiska, korigovati, povećati dozu leka. Eventualno zbog uznemirenosti srca ili pojačanih aritmija javiti se svom lekaru, raditi EKG, lekar opšte prakse, ukoliko ne ume da zbrine znači tog pacijenta, on upućuje ovde. To su pacijenti koji uglavnom kasnije uz korekciju terapije se bez tegoba vraćaju u kući. Kažem, treba izdržati ovih par dana ove promene vremena. Čini mi se da već sutra najavljuju stabilizaciju vremena, odnosno skok temperature i nadam se da će se tada naši rađani mnogo bolje osjećati, a naravno i mi sa njima. Pomenuli ste i zdravu populaciju, da su se oni javljali tokom jučerašnjeg dana, pa kakav bi savjet bio za njih?
Pa da vam kažem nešto, to je zdrava populacija koja ne uzima nikakvu terapiju i kojima normalno ova promjena vremena izaziva glavobolje, vrtoglavice, nestabilnost, dolazi do skoka pritiska zbog promjene pritiska napolju. To nisu ljudi koji treba odmah da im se uvede terapija u lečenju hipertenzije, znači mi ne reagujemo na prvu loptu, obično zakazujemo kontrolu pritiska kod svog izabranog lekara ili ovde kod nas, znači u kratkom vremenskom periodu. Ukoliko i tada dođe do povećanog pritiska, onda krećemo sa protokolom za uvođenje antihipertenziva u zavisnosti od godine, odnosno da li je mlađa ili starija populacija. Doktorka Žaklina Ristić savjetuje i da se u predstojećim danima konzumira laganija hrana, sveže voće i povrće, piti što više tečnosti i svakako povećati fizičku aktivnost, što podrazumeva lagani hod za stariju i brzi hod za mlađu populaciju. U galeriji Narodnog univerziteta u toku je izložba slika i crteža magistra slikarstva Nevenke Rajković. Osjećajno i duhovno promišljanje transponovano u ravan slike deo je bogatog likovnog opusa ove umjetnice koja osobenim izrazom prikazuje i metafizički svet od svog dela na ovoj retrospektivnoj izložbi. Na otvaranju velike kulturno-duhovne manifestacije posvećene umetničkom stvaralaštvu žene i njenoj duhovnoj katarzi, na 28. Jefiminim danima pažnju javnosti privukla je izložba slika i crteža magistra slikarstva Nevenke Rajković iz Kruševca. U galeriji Narodnog univerziteta na otvaranju o izložbi je govorio Zoran Rajković, a o senzibilnom likovnom izrazu, rafiniranoj likovnoj poetici i čistoj estetici Nevenkinog slikarstva, profesor dr. Milentije Đorđević je rekao: Svet Nevenkinih slika satkan od svetlosti, boja i sna, izvire negde iz mozaično svesnog i mozaično nesvesnog, kao nejasan doživljaj, kako to Nevenka kaže, slagan od davno zaboravljenih slika, mirisa i oseta, i u sinestetičkom jedinstvu sa pojavno realnim stvara neki svoj paralelizam ili čudesni realizam. Taj uslovni realizam po figuraciji nalik tek Đorđu de Kiriku, a po liričnosti Mileni Pavlović Barili, ipak je istinski originalan i samosvojan. Omekšana i oplemenjena boja i do nemogućeg ukročen tuš temelj su ovog izraza. Nevenkina slika nije odraz viđenog, ona je preodraz viđenog i preživljenog i zato je ona, moglo bi se reći, meditativni slikar. Njena sakralna projekcija oplemenjuje sva čula posmatrača. Nevenka Rajković rođena je u Boru 1949. godine. Osnovnu školu i gimnaziju završila je u Kruševcu, a diplomirala na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu 1977. godine u klasi profesora Radenka Miševića na slikarskom odseku. Kod istog profesora je i magistrirala 1985. Od 1978. godine je član ULUS-a. Tokom života i posthumno imala je 22 samostalne izložbe i više od 100 kolektivnih. Bila je učesnik mnogobrojnih likovnih kolonija u zemlji i inostranstvu. Dobitnik je više nagrada i priznanja za svoj stvaralački rad. Nevenkina izložba je i svojevrsna uvertira i najava velike izložbe slika njene umetničke porodice, supruga Zorana i sina Matije, koja vas 1. jula očekuje na odredištu gde se o umetnosti uči i u njoj uživa. Narodna biblioteka Jefimija sutra od 19 časova u prostoriji čitaonice organizuje predstavljanje knjiga Resavski venac, plagijati jugoslovenskih pesnika i strahoumica, autora pesnika Miloja Dončića, a pored njega u knjigama će govoriti Milan Miletić i Veroljub Vukašinović.
U likovnom salonu Doma kulture održana je svečana sednica povodom dva lepa jubileja fudbalskog kluba Trstenik, 95 godina postojanja i 20 godina od početka rada škole fudbala, na kojoj su uručena prigodna priznanja. U prisustvu brojnih gostiju, sportista, sportskih radnika i funkcionera, fudbalski klub Trstenik svečanom sednicom obeležio je dva velika jubileja. Sve prisutne u ime kluba srdačno pozdravio Ljubo Dragšerović, predsjednik fudbalskog kluba Trstenik. Ove godine 3. juna kad smo proslavili krsnu slavu kluba, ujedno smo obeležili 95 godina postojanja fudbalskog kluba, a evo danas ovom završnom svečanošću posle niza manifestacija kojima obeležavamo 20 godina od formiranja škole fudbala, imamo svečanu sednicu skupštine i jedan koktel druženje sa svim dosadašnjim sportskim radnicima, fudbalerima, našim prijateljima i donatorima. Škola fudbala pri fudbalskom klubu osmišljena je i oformljena za stvaranje i usavršavanje mladih igrača za prvi tim i ta praksa i zadatak do sada su uspešno ostvareni. Ova škola je i formirana 95. godine sa namerom da se za klub obezbedi sopstveni mlad kadar igrača i to se pokazalo pametnom idejom. Kroz ovaj klub je do sad prošlo iz ove škole za 20 godina njenog postojanja nešto između 70 i 80 mladih igrača, tako da klub, pored ove škole fudbala, ne treba da brine za svoju budućnost. Na ovoj svečanosti uručena su i prigodna priznanja članovima osnivačkog tima koji su najzaslužniji za realizaciju ideje o osnivanju savremene škole fudbala u fudbalskom klubu i veliki doprinos u razvoju ovog sporta u našoj opštini, zatim trenerima u timu za realizaciju programa škole, kao i dosadašnjim predsjednicima Saveta roditelja škole fudbala. Posebno priznanje uručeno je generaciji kadeta koja je 2004. godine ostvarila plasman u prvu kadetsku ligu Srbije. Obaveza i zadatak svih u fudbalskom klubu Trstenik u narednom periodu svakako će biti nastavak kontinuiranog rada i stvaranje igrača za prvi tim kako bi iz sopstvenih redova zadržali pozicije koje klub danas ima. U vremenskom izveštaju Vesna Rakovac čućemo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Sutra pretežno oblačno sa dužim sunčanim periodima, mada će biti uslova i za kratkotrajnu kišu u toku dana. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 14 do 18 stepeni, a maksimalne dnevne od 20 do 28 stepeni. Duvaće slab zapadni i severozapadni vetar. Početak jula donosi nam sunčano i nešto toplije vreme, temperature preko 30 stepeni. Evo i ostalih informacija. Fond za razvoj poljoprivrede raspisao je konkurs za dodelu subvencija za kupljenu mehanizaciju i opremu za poljoprivrednu proizvodnju i konkurs za dodelu subvencija za nabavku opreme u pčelarstvu. Konkursi su otvoreni do 1. decembra ove godine, odnosno do utroška sredstava. Istrsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će sutra bez električne energije u vremenu od 9 do 14 sati biti potrošači iz Donjeg Dubiča, deo prema domu, a u vremenu od 8.30 do 14 časova mogući su nestanci električne energije u trajanju od 2 sata u Trsteniku, trafostanica Rasadnik, naselje Špic i 7. juli. Vesti dana još jednom ukratko. Predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić potpisao Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou. U osnovnoj školi Sveti Sava uručena priznanja najboljim učenicima. Temperaturne promjene prethodnih dana uzrokovala je pojačanu intervenciju lekara u Domu zdravlja. U galeriji Narodnog univerziteta u toku izložba Nevenke Rajković. Sutra sunčano sa mogućom pojavom kiše sa temperaturom do 28 stepeni. Poštovani gledalci, dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, ukazanom poverenju i prijatno večer.